Određene olakšice i pogodnosti od strane grada Banja Luka obezbijedjene su za penzionere, srednjoškolce i studente iz porodica sa četvoro i više djece za besplatne karte za javni prevoz. Prijave su u toku i traju do petka 26. avgusta. Kada su u pitanju penzioneri koji primaju penzije do 285 maraka, grad Banja Luka, kao što znate, odlučio je da pokloni besplatne karte, godišnje besplatne karte za javni prevoz, tako da prijave već uveliko traju, one su u Domu omladine, a do sad se negdje prijavilo oko 50% od očekivanog broja penzionera, s obzirom na to da je prošle sedmice i dalje bilo prikupljanje podataka, prikupljanje svih potrebnih, da kažem, dokumenata. Neki od njih su se raspitivali, vraćali po još jedan papir, kako to već ide kod nas, tako da očekujemo da će do kraja sedmice biti ukupno svih sav očekivani broj oko 1500 penzionera da će doći da predaju zahtjev za svoje besplatne godišnje karte da bismo sljedeće sedmice stigli da izradimo kartice i podijelimo im kako bi mogli da koriste već od narednog mjeseca. U toku su prijave i za porodilje kao i za subvencionisanje privatnih vrtića. Da se trud isplati, to pokazuju evo i ove vijesti kao i sve druge do sada, s obzirom da je pored blokada, pored onih čuvenih 100 miliona koji su izvučeni iz ova dva budžeta grada Banja Luke, ostalo novca i za škole, i za puteve, i za besplatne udžbenike, i za besplatne karte, i za povoljniji prijevoz, i za još mnogo olakšica, i za porodilje, i za vantjelesnu oplodnju, i za mnoge druge akcije koje je sproveo grad Banja Luka. Tako da još jednom ponavljam, prijavite se, iskoristite svoje pravo, iskoristite sve ono što vam grad nudi jer je to vaš novac i vaš budžet. Smatraju da treba raditi na sistemskim rješenjima kako bi djeca nezaposlenih boraca mogli živjeti od svog rada. Baza koju ćemo stvoriti ovim prijavama će nam poslužiti da vidimo i koja je to stručna sprema i kako je to zanimanje ove nezaposlene djece i da grad Banja Luka po prvi put iskoristi svoj uticaj i autoritet na svim privrednim licima u gradu Banja Luci koji treba da pomognu i za koje sam sigurna da će biti solidarni da se riješi kao prvo problem zaposlenja djece poginulih boraca koji su nezaposleni. Napomenula je da će grad uložiti sredstva za prekvalifikaciju i dokvalifikaciju za ove kategorije u slučaju da se za njihovo zanimanje ne može naći način da ostvari zaposlenje. Za ove informacije djeca koja pripadaju ovim kategorijama mogu se obratiti u Odjeljenju za boračko-invalidsku zaštitu grada Banja Luka.